Zahvaljujem se na predaji ratne zastave 105. Bužinskoj udarnoj muslimanskoj brigadi. U svoje ime, u ime svih ovih boraca i starešina 105. Bužinske udarne muslimanske brigade, zaklinjem se da ćemo je dostojno nositi iz boja u boj do konačne pobjede, do slobodne Bosne i Hercegovine. Gospodo borci starešine, pozdravimo našu ratnu zastavu sa našim ratnim pokličem, koji je odnio mnoge pobjede i odnijeće i sutra. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tražim od vas da sutra, kad se rasformira ova brigada, kad električar bude električar, a ne obaveštajac, kad vi svi borci budete na svojim radnim mjestima, da isto se ovako družite, poštujete i uvažavate. Samo tako ćemo mi biti skupa svi zajedno. Jer i poslije rata je rat.